30. marta biće zatvorene sve osnovne i srednje škole i fakultete. Rektor Sarajevo je donio tu odluku, nema škole od sutra u osnovnim i srednjim školama, nema nastave na fakultetima. Držati tvrde da je nova ekonomska kriza već tu. Ključna obustava rada osnovnih i srednjih škola i fakulteta. Zatvaraju se sve osnovne i srednje škole. Nijem svijeta zatvaraju se granice i proglašava izvanredno stanje. Tužna su, oborimo sa kulise.